Prije prijateljske utakmice sa bijeljinskim radnikom, ekspedicija Beogradskog partizana posjetila je gradsku upravu grada Bijeljina, gdje je za njih gradonačelnik organizovao prijem. Ova posjeta i utakmica tek su početak buduće dobre saradnje, složni su ocjeni i domaćini i gosti. Ne samo partizana i radnika, nego uopšte Semberije i ovoga kraja sa Beogradom i sa omladinskom školom Partizana. Malo pre sam napomenuo, u fudbalskom klubu Partizan stasao je i postao je prvotimac, neko koji je juče napunio 18 godina kad je postao punoletan u Partizanu. Vaše gore ili vaše, bolje reći, ravnice, list u tom pogledu, dakle, mladi Sveta Marković, uznanica Partizana, i nama je pravo zadovoljstvo da smo ovde. Mislim da i grad Bijeljina zaslužuje da takav klub dođe u grad Bijeljina. Zaslužuje fudbalski klub Radnik, i mi, zato što je Bijeljina praktično grad sporta, grad koji ima više od 120 klubova, ima samo 65 klubova koji se takmiče u fudbalu, i sigurno da smo mi to i zaslužili. Bijeljinci su posebno ponosni na Svetozara Markovića, prvotimca Partizana, koji je ponikao u Radniku. Prvi fudbalski koraci su bili u Radniku iz Bijeljine. Počeo sam da treniram fudbal sa nekih 6,5 godina. Sa 9 godina sam otišao na kamp Partizana na Jahorinu. Poslao me trener Mile Tešanović iz Radnika i tamo sam zadovoljio kriterijume Milana Ristića i 2011. godine sam prešao u Partizan. I udruženje navijača Grobari iz Bijeljine pozdravilo je ovaj praznik fudbala. Mislim da rezultat nije u prvom planu danas i da će to biti jedno lijepo druženje danas, sportsko druženje. U Bijeljini vlada veliko interesovanje za današnji sportski događaj.